Policija i Vojska Srbije moraju da se modernizuju, naglasio premijer Aleksandar Vučić. Oklopna borbena vozila poput Miloša se koriste i na Bliskom istoku. 4x4 moćno oklopno vozilo i 6 ovakvih Miloša policija odmah dobije i uzima naoružanim mitraljezom, kao što vidite, 12,7 mm, ono što je za policijsku upotrebu, to će najverovatnije ići specijalnim antiterorističkim jedinicama, a 6 lazara koje sada policija dobija ide u žandarmeriju. To su lazari trojke koje ste mogli da vidite na prezentaciji danas. Vojska dobija 12 lazara jačim topovima naoružano i 12 nora. Dobro opremljena vojska štiti suverenost i nezavisnost Srbije, kaže premijer i objašnjava dodatne razloge modernizacije vojske. Ovo radimo iz dva razloga sve. I prvi je razlog taj da namenska industrija je veoma važna u stvaranju većeg bruto domaćeg proizvoda, u razvoju srpske ekonomije, i namenska industrija postaje i biće jedan od ključnih faktora brzog napretka naše ukupne privrede i, rekao bih, onoga što će da čini životni standard građanima Srbije većim i boljim. Vlada Srbije je spremna da uloži oko 15 miliona evra u novu liniju FAP-a. Ukoliko pribojska fabrika bude garantovala njihovu proizvodnju, vojska i policija će dobiti dodatni broj oklopnih vozila, rekao je Aleksandar Vučić.